danas. Ajmo stisni. Odmah fiču. Broj 18, Dominik Prenović. Broj 10, Lovro Krpotić. Broj 8, Lovro Matos. Broj 11, Ivan Nikola. Bravo, bravo. Dijelo vidim svoje 1-0, autogol ekipe Eka Kaptova. Za Eka Kaptova stupaju broj 1, Emanuel Ošović, broj 3, Juran Petrušić, broj 6, Robert Tomanović, broj 12, Karlo Pranić, broj 14, Antonio Galdić, broj 9, Marik Jagodić, broj 8, Loro Jagodić, broj 10, Daniel Majsorović, voditelj ekipe Ivo Blažović. Iži gore! A još idi gore! Ej, aj ti, gore! Aj ti, tamo! Evo da ti je. Ajde! Ostani tu odmah. Joj, to ja vidim, nema se. Thank you.
gore, ajde! Ajmo, ajmo, evo! Utakmica i opet isto. Ne, ne odskače.
Fićo gol! Idi u drugu lovu, baci! Bote, tu neću. Ajde, ajde! Ajde, ajde! Pipa.